أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الذي بعث في الأميين رسول منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين वही है जिसने उम्मी लोगों में उन्हीं में से एक अजीम रसूल मबूस किया। वो उन पर उसकी आयत की तिलावत करता है और उन्हें पाक करता है और उन्हें किताब की और हिकमत की तालीम देता है, जबकि इससे पहले वो यकीनन खुली खुली गुमराही में थे। وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je na početku džume proučio ajet 3 i 4 od sura Al-Džuma. Prijevod ovih ajeta je: On je taj koji je poslao jednog uzvišenog poslanika nepismenom narodu između njih. On im uči njegove ajete i čisti ih i uči ih knjizi i mudrosti, iako su prije toga bili u očitoj zabludi. I drugima je njega poslao među njima koji im se još nisu priključili. On je moćni, mudri. Prije nekoliko dana je bio 23. mart. Ovaj dan se u zajednici obilježava kao dan kada se osnovala Ahmedija muslimanska zajednica i kad je obećani Mesija alejhi selam uzeo bejat, to jeste zakletvu od ljudi. I svake godine ovaj dan služi kao posjetioc za nas, kao dolazak obećanog Mesija alejhi selama koji se desio prema predskazanju časnog Kur'ana i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To jeste da će doći da oživi vjeru i da će ponovo da uspostavi istinsko učenje Islama u cijelom svijetu. Mi smo ti koji svjedočimo da smo prihvatili obećanog Mesiju alejhi selama i dali mu zakletvu. Onda, da bi mi ispunili to obećanje, mi moramo da se trudimo prema svojim mogućnostima i moramo da se trudimo da pomognemo čovječanstvu da uspostave vezu sa uzvišenim Allahom koju su izgubili. I moramo također da pomognemo ljudima da shvate njihove dužnosti prema čovječanstvu.
I da bi ovo postigli, naravno, mi moramo prvo da reformišemo sebe. U svakom slučaju, ja ću sada da spomenem neke riječi obećanog Mesija alejhi selama, njegov dolazak, predskazanja u vezi njega i kako dokazi iz Kur'ana i od predskazanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem su se ispunili i svjedoče njegovoj istini ili njegovoj istinitosti. I također ova predskazanja i dan danas se ispunjavaju. Spomenut ću kako je obećani Mesija opisao reformaciju ashaba, poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegovim dolaskom, također u vezi toga kroz kakve poteškoće su oni prolazili u to vrijeme. A također sada neki članovi našeg džemata prolaze kroz velike poteškoće. I onda mi moramo da uvijek imamo na umu ovo, tako da možemo da se kao zajednica da napredujemo i da budemo uspješni. U vezi njegovog dolaska obećani Mesija alejhi selam govori i poziva Boga kao njegovog svjedoka njegove istinitosti, a daje nam ove dokaze u vezi svoje istinitosti da bi mi mogli da progresiramo se, i mi trebamo da imamo na umu ove njegove riječi i dokaze, jer će nam pomoći da nas podsjete koja je stvarno svrha nas. U svakom slučaju, kao što sam rekao, ja ću da koristim riječi obećanog Mesija alejhi selama. Ove riječi su za Ahmedi muslimane, za ne Ahmedi muslimane, da im pokažemo dokaz da je on zaista taj obećani Imam Mahdi i obećani Mesija alejhi selam. Ajete koje sam spomenuo, koje sam pročitao na početku hudbe, obećani Mesija alejhi selam u vezi njih govori. Suština ovog ajeta jeste da uzvišeni Allah šalje svog poslanika ljudima kada su oni potpuno, znači bez upute. I kad nauka i bilo koji način progresa jednostavno nestanu i kada ljudi jednostavno se oture od pravog puta i udalje se od bilo kakve veze sa gospodarom. I u takvom vremenu uzvišeni Allah je poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je donio knjigu, koji je donio mudrost i znanje i dao im je ponovo tu sigurnost u postojanje Boga i također Allahovom knjigom je prosvijetlio njihova srca. Onda je rekao poslije toga u kasnije dane Allah govori o drugoj grupi ljudi i oni će u to vrijeme, u tim kasnim danima biti bez upute i bez znanja i bit će jednostavno prazni od bilo kakvog znanja, mudrosti, sigurnosti. Onda će uzvišeni Allah da ih također učini kao ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Značenje ovoga jeste kroz što su god ashabi prošli i oni će proći kroz slične stvari. Također njihova iskrenost i način vjerovanja će biti sličan kao ranim ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda mi moramo da imamo vjerovanje u vezi istinitosti obećanog Mesija alejhi selama na ovakav način. Kada smo mu dali bejat, zakletvu, onda mi trebamo da imamo ogromnu vjeru u Allaha dželešanuhu, u poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u istinitost obećanog Mesija alejhi selama. Na isti način kao što su to imali ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
u zadnjim hudbama ja govorim o ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazur kaže, i vi imate primjere u vezi njih. Onda obećani Mesija kaže u autentičnom hadisu, prenosi se da je poslanik, kada je govorio u vezi ovih ajeta koje sam proučio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoju ruku na rame Salmana koji je bio iz Perzije. Rekao je, iako vjera ode do Pleiades, to je najudaljenija zvijezda, da čovjek iz perzijskog porijekla će da vrati vjeru nazad. To znači u kasnim danima čovjek iz perzijskog porijekla će biti rođen i ako znači vjera će da toliko bude udaljena od ljudi i on će da je vrati. I to vrijeme je bilo vrijeme obećanog Mesija alejhi selama. To jeste, ljudi su u to vrijeme kompletno jednostavno odstranili učenje časnog Kur'ana i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A čovjek koji je perzijskog porijekla je niko drugi već obećani Mesija alejhi selam. On je u vrijeme kada su kršćani toliko napadali svojom propagandom i svojim širenjem vjere, on je tada svojim odgovorom njima na to slomio metaforički krst. A imamo historiju kao svjedoka za ovo. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže da ovi napadi, to jeste napadi Dajjala, da mnogi ljudi će da ostave Boga koji nema partnera i jednostavno njihova vjera će da nestane, a najvažniji posao obećanog Mesije alejhi selama će biti da preporodi vjeru, jer tada će biti veliki napadi na vjeru, a čovjek koji će biti perzijskog porijekla je on. I kao što je vrijeme obećanog Mesije i vrijeme tog perzijskog čovjeka porijekla koji će se pojaviti je isto, također njihova misija će biti ista, da vrate vjeru. A vjera zaista je ponovo preporođena i obećani Mesija je zaista perzijskog porijekla. I u vezi njegove zajednice sljedeći ajet nam govori: wa aharina minhum lamma yalhaqu bihim. Značenje ovog ajeta jeste kada totalno se ljudi odu sa pravog puta, postoje dvije grupe koje će da budu svjedoci časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove vjere. Prvo to su bili ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su prije njegovog dolaska bili u totalnom mraku i onda su oni bili svjedoci poslanstva i vidjeli su Allahovu moć i veličinu svojim očima i vidjeli su, jednostavno doživjeli su ispunjenje predskazanja. Dalje, način njihove pobožnosti je promijenio sve u njima. Postali su kao da su jedna duša, svi oni kao jedna duša. A druga grupa govori o ljudima koji prihvate obećanog Mesiju alejhi selama. I također ova grupa, isto kao ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, će biti svjedoci ispunjavanja predskazanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, veličanstva vjere islama. I oni će biti ti dobitnici upute poslije dugog mračnog perioda. I ajet ve aharine minhum, to jeste oni, to jeste i drugima među njima koji im se još nisu priključili. Ta grupa će da bude slična ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da je ovo tačno šta se sada dešava 13 stoljeća poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Lunarna
i eklipsa se desila, pomračenje sunca i mjeseca u Ramazanu prema hadisu. To jeste da pomračenje sunca i mjeseca će se desiti u Ramazanu. I znači ovo se pomračenje desilo kao što je spomenuto u hadisu, a u to vrijeme kad se to desilo Imam Mahdi je bio prisutan, a ovo se nije desilo od postanka čovječanstva, jer niko u historiji ovo nije zabilježio ili zapisao. I znači ovo predskazanje su ljudi vidjeli svojim očima. Također kometa koja je bila predskazana da će da se desi u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama, i to se desilo. Milionima ljudi je doživjelo požare, kugu, zabranu hadža, obilne količine kamila. Sve su to predskazanja koja su već spomenuta u vezi dolaska imama Mahdija, obećanog Mesije. I onda u ovom ajetu minhum, to jeste oni između njih ili među njima, to jeste da će ti ljudi biti slični ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem u jednostavno doživljavanju, ispunjavanju tih predskazanja i poslanikovih riječi. Obećani Mesija kaže, ako pogledate u zadnjih 13 stoljeća, da li je iko prošao kroz slične stvari koje prolazi naša zajednica od kako je uspostavljena. Ljudi prolaze kroz slične stvari kroz koje su prolazili ashabi obećanog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kako ovi ljudi jednostavno vide istinitost i znakovi su im ispunjeni u vezi vjere, u vezi njihovog čvrstog vjerovanja u vjeru i ispunjenje svih ovih predskazanja, isto kao što se to dešavalo ashabima ranije. Oni radi uzvišenog Allaha prolaze kroz ismijavanja ljudi, kroz razne poteškoće, kao što su razni progoni, razni bojkoti, sve kroz što su kao što su ashabi poslanika prolazili, ali oni žive čiste živote i ophode se kao što su ashabi i ispunjavaju islamske propise i dužnosti. I mora da svi zapamte da kroz ovo učenje osoba mora da živi čist život i da osoba mora da razmišlja o učenju časnog Kur'ana, o njegovom šerijatu. Obećan Mesija dalje govori, mnogi od njih plaču u svojim namazima, isto kao što su to ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem radili. I mnogi od njih sanjaju istinite snove i dobivaju objave, istinite objave, kao što je to bilo, kao što su to dobivali ashabi rani. Mnogi od njih troše svoj novac za aktivnosti džemata i to samo da bi zaradili zadovoljstvo uzvišenog Allaha. Isto kao što su to ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem radili. Mnogi od njih razmišljaju uvijek o smrti, jer je to vrlo važno za vjernika. Oni koračaju ispravnim putem kao što su to radili ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su vrlo važne upute i stvari za nas, da radimo sve što su poslanikovi ashabi radili. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, to je grupa ljudi koje Allah uzvišeni podržava i koji njihova prsa su ispunjena Allahovom mudrosti, on se o njima brine. Halifatul Mesih kaže, onda mi trebamo da razmislimo o našom trenutnom stanju, da li smo mi ovakvi. Obećani Mesija nastavlja dalje da ovi ljudi jednostavno ispunjavaju sve te znakove koji su spomenuti u ajetu ve aharine minhum.
a Allahove riječi se moraju ispuniti. Obećani Mesija alejhi selam kaže ovo je vrijeme kada između svake religije različitosti će da dođu kao pod jednu religiju, kao što se u časnom Kur'anu spominje da jednostavno vrijeme će doći na kojem kao valovi religija protiv religije će da radi jedni ljudi protiv drugih. To vrijeme će doći kada Allah će ponovo da pokaže zaista koja je svrha religije ljudima i da ih oni koji su jednostavno zaslužni toga, Allah će im pokazati pravi put. I ti ljudi će da piju iz te fontane znanja i zaista svijet neće doći kraj svijetu dok se ove Allahove riječi ne ispune. I ljudi će biti u jednoj religiji jer na mnogim mjestima u časnom Kur'anu se spominju ovi znakovi kao mnogi kanali koji će biti prokopani, mnogi minerali koji će se naći ispod zemlje, napredak u znanju, napredak u tome da se jednostavno knjige štampaju ili da su dostupne novi načini transportacije što će ostaviti kao kamile da su bespotrebne i bit će jednostavno vrlo lako da se ljudi putuju, da ljudi komuniciraju. Drugi znak je kako će se informacije ili vijesti vrlo lako širiti. I na današnjici sve ovo što je spomenuto, što se već desilo, ali sve više se i više lahkoća ovoga napreduje i razvija. Sljedeći znak je dešavanje pomračenja sunca i mjeseca u Ramazanu, u istom Ramazanu. Onda kuga će biti isto znak tog vremena, a ta kuga će biti toliko proširena da nijedno mjesto neće biti zaobići. A to vrijeme će biti tako da ljudi jednostavno odbijaju znakove, da ne prihvataju one izabrane od Allaha. Obećan Mesija kaže u ovom vremenu svi ovi znakovi su se ispunili i svaka razumna osoba nema drugu opciju već da me prihvati. A historija također nam govori da svi ovi znakovi su ispunjeni u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama. A neki se nastavljaju da ispunjavaju do ovog dana. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori kada je svijet bio tako u crnim vremenima, nedostatak znanja, povećanje raznih nevjerskih stvari, uzvišeni Allah je poslao mene u to vrijeme. I to vrijeme je bilo na kraju 13. stoljeća, ulazak u 14. stoljeće. Tada po Allahovom naređenju i odredbi ja sam obznanio svima da sam ja taj kojeg je uzvišeni Allah poslao da preporodi vjeru. Moja misija je bila da uspostavim vjeru ponovo koja je nestala sa zemaljske kugle i da pozovem cijelo čovječanstvo u pobožnost uz Allahovu pomoć. I da ih reformišem i da jednostavno odstranim sve to pogrešno vjerovanje. Obećani Mesija dalje govori, objavljeno mi je poslije toga nekoliko godina da Mesija koji je bio od ranih vremena obećan i da zadnji Mehdi reformator koji će da dođe kada jednostavno islam bude u vrlo lošem stanju i koji će da dobiva direktnu uputu od Allaha i taj koji će da daje ponovo taj duhovno osvježenje je došao i u vezi koga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti. 13 stoljeća
prije, da to niko drugi nije osim meni. Allahova objava je došla vrlo jasno meni u vezi ovoga i bez ikakve sumnje u vezi ovoga, i svaka objava koja je mi podarena u vezi ovoga se ucrtala u moj razum i sve u vezi toga i predskazanja, sve se ispunilo kao dan. I sve ove objave koje sam dobio i predskazanja su od gospodara koji je objavio Kur'an. Nisam spomenuo Tevrat i Inđil u ovom kontekstu zato što su oni doživjeli toliki promjenu od raznih da sada teško možemo da ih zovemo Božjom riječi ili Božjom knjigom, koliko su doživjele izmjenu. Obećani Mesija dalje kaže, objave koje dolaze mi od uzvišenog Allaha su omogućile toliku blizinu s njim. Onda obećani Mesija objašnjava pomračenje sunca i mjeseca koje je najavljeno u dolasku obećanog Mesije, pa onda navodi kugu koja se u Punjabu desila i sve to što je kao znakovi tog vremena su se ispunili. Obećani Mesija kaže, uzvišeni Allah mi je ovo objavio 22 godine prije nego što se to desilo. Obećani Mesija Islam dalje navodi da je on taj kojeg su razne Božje knjige predskazale da će doći. On je taj kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predskazao da će doći, da se ispunila eklipsa, pomračenje mjeseca i sunca u Ramazanu, da se kuga proširila i desila, da u njegovo vrijeme, kao što je bilo predskazano u njegovom dolasku, da je taj hadž bio zabranjen i on je taj u ista zvijezda ili ta kometa se je desila, koja se desila u vrijeme Isa alejhi selama. On je taj u čije vrijeme su se vozovi, znači transportacija moderna transportacija se desila, a kamila je znači postala kao beskorisna životinja za putovanje. I zaista on kaže to je vrijeme kada transportacija između Mekke i Medine će doći, vrlo uskoro će se desiti da jednostavno kamile neće imati koristi u transportaciji ljudi. I kao što znamo u hadisima nam je predskazano da u vrijeme imama Mehdija kamila će jednostavno da bude beskorisna što se tiče transportacije. U istom obećan Mesija kaže, hiljada znakova se desilo u moju korist, i da li postoji jedna osoba koja može da ove znakove, da ima kao više znakova od njega. Pozivam gospodara mog života, uzvišenog Allaha, kao mog svjedoka, da preko 200.000 znakova se desilo koji govore u vezi moje istinitosti, i mnogi ljudi, preko 10.000 njih je dalo svjedočenje da su vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su ga sanjali u svojim snovima, gdje je on posvjedočio istinitost, moju istinitost. I mnogi ljudi koji imaju po 200-300.000 sljedbenika jednostavno su dobili vizije u vezi mog dolaska i da sam ja zaista ta osoba. Kao što je Gulab Shah koji je živio u Ludijani, i on je rekao, Mia Karim Bakshu, ovaj čovjek je bio prije obećanog Mesije živio, i on je rekao tom da se Isus rodio u Kadijanu i da će da posjeti Ludijanu. Mian Kerim Bakš je bio pobožna osoba
i bio je starac. On je čvrsto vjerovao u jednog Boga. On me je posjetio u Ludijani i rekao mi je u vezi ovoga. On kaže da taj Gulab mu je govorio da Isus, sin od Marije, ili Isa, sin od Merijem, nije živ i on nikada se neće vratiti na ovaj svijet, ali Mirza Ghulam Ahmed je kao u smislu on će biti taj drugi dolazak Isa. I rekao je, o Karim Bakš, vidjet ćeš kako će razni učenjaci da mu se suprostave, ali oni neće biti uspješni. On će biti poslan na ovaj svijet da komentarisanje časnog Kur'ana koje je toliko pogrešno, da to ispravi i predstavit će Kur'an na njegov originalni način, na njegovu originalnu poruku. I onda mu je rekao da Mian Karim Bakš će biti stariji, dosta stariji, kada on upozna Mesiju vremena. I to njegovo predskazanje je također ne samo bilo u vezi obećanog Mesija, ali također da će taj njegov sljedbenik da bude, ima dug život. Obećan Mesija kaže, zapamtite, Allah je Gafur, onaj koji najviše prašta. Ovi muslimani se meni protive kada ja kažem da je džihad zabranjen i oni kažu da hadisi koji govore o Mehdiju koji će da bude kao da radi krvoproliće, oni se ne slažu sa tim hadisima, kao da nisu dovoljno vjerodostojni. Molvi Muhammed Hussein Batalvi je napisao mnogo knjiga u vezi ovoga. On prihvata da ovakvi hadisi da nisu vjerodostojni. I Mija Nazir Hussein iz Delhija je također bio istog mišljenja. I na današnjici neka ulema ima ovakvo mišljenje. Obećani Mesija alejhi selam dalje nastavlja. Oni znači ne smatraju ove hadise vjerodostojnim, onda zašto mene nazivaju lažovom? Istinitost toga je da jedan od najvažnijih poslova obećanog Mesije jeste da zaustavi te vjerske ratove i da uspostavi superiornost islama s olovkom, molitvama i upornosti. I ovo je ista misija koju sljedbenici obećanog Mesije trebaju da nastave. To jeste da koriste olovku, da koriste svoje dove i molitve i da koriste upornost. Obećan Mesija kaže kako je žalosno da ljudi ovo ne shvataju. I mi moramo također da sebe preispitamo kad smo prihvatili obećanog Mesija alejhi selama, da li se mi okrećemo više prema ovosvjetskim željama i požudama. Obećani Mesija kaže oni koji su predati ovosvjetskim požudama i to kako oni mogu ikada da se nadaju da im se mudrost i uputa iz časnog Kur'ana njima bude objavljena. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, dobro me poslušajte, svrha mog dolaska koja je. To jeste da preporodim islam. To ne znači da sam ja donio novi zakon, novi šerijet ili neka nova naređenja ili da će meni biti nova knjiga objavljena. Ako neko ovo kaže, on je definitivno daleko od vjerske upute i vjere. Neka bude jasno, poslanstvo i knjiga je došla u apsolutnom ispravnosti kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni Kur'an je zadnja i perfektna knjiga i neće se desiti u njemu i u njegovom učenju, ne može da se desi nikoliko je jedna tačka promjene. I blagoslovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i učenje i znanje iz časnog Kur'ana su
kao ne zaustavljaju se. Oni će biti u svakom vremenu uvijek tako svježi, tako puni upute. I zbog ovih blagoslova i zbog ove upute i zbog ovoga uzvišeni Allah je mene poslao. Stanje u kojem je Islam danas nije tajna. Svi se slažu da muslimani imaju toliko nedostataka, da muslimani jednostavno su u svakom smislu unazađeni. Obećani Mesija kaže da oni samo služe Islam riječima, ali to ne dotiče njihova srca i njihova srca nisu u tome. Islam je postao kao siroče i zbog toga me je uzvišeni Allah poslao da budem čuvar Islama. Allah me je poslao da ispunim njegovo obećanje. Pitanje je kada će ta pomoć od uzvišenog Allaha da dođe. Stanje u 14. stoljeću poslije hidže je isto kao u vrijeme Bedra. Obećani Mesija alejhi selam govori da je uzvišeni Allah obećao da u 14. stoljeću kad Islam bude u takvom stanju uzvišeni Allah će da pošalje pomoć. Zašto onda sumnjate da je uzvišeni Allah poslao pomoć? Obećani Mesija govori u vezi groznih riječi koje mu protivnici upućuju. On kaže, mene ne dotiče to što me zovu lažovom ili antikristom. Tako su se ponašali prema svim Božjim poslanicima. I znači moram ja proći kroz takav tretman. On kaže, kroz što ja prolazim, to nije ni mali dio kroz što je naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem morao da prođe. Nijedan poslanik nije prošao kroz poteškoće kroz koje je naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio. I ovo nam pokazuje koliko je on bio predan vjeri i bez Allahove pomoći i jednostavno on ne bi mogao da prođe kroz sve šta mu se desilo u životu. I svaki drugi poslanik osim njega bi jednostavno posustao u ovome. I Islam koji je on uspostavio u takvom periodu, kroz takve poteškoće, sada je u takvom teškom stanju. I to je stanje koje su muslimani doveli Islam u takvo stanje, ali oni sada ne žele da prihvate onoga koji je poslan da popravi to. Obećani Mesija alejhi selam kaže, kroz moje pisanje ja sam ostavio takve dokaze gdje će jednostavno da Islam bude iznad svih drugih religija. Moje knjige sam poslao u Ameriku, u Europu i ljudi kroz njih shvataju istinu. Ali kada se isto učenje predstavlja muslimanu, oni jednostavno se protive tomu. Kao da ja time želim da ubijem nekoga ili kao smatraju me lud, kao da nije normalan. Učenje Islama jeste da sklanjamo zlo s onim što je dobro. Svrha ovog učenja jeste da transformišemo neprijatelja u prijatelja sa našim ispravnim ponašanjem. Toj osobi ništa ne preostaje osim da nas sluša. Sa našim primjernim ponašanjem i neprijatelj će da sluša. Moramo da imamo sabor, moramo da budemo mirni. Obećani Mesija dalje govori, kunem se uzvišenim Allahom da sam ja od njega i on zna da ja nisam lažov ili uljez. I poslije svih znakova koje je Allah dao u moju korist, ako me i dalje zovete lažovom ili da sam uljez, pa onda ja vas pitam da mi date jedan primjer u takve osobe koju uzvišeni Allah konstantno blagoslovljava. Iako ta osoba konstantno laže u ime Boga. Pokažite mi jedan primjer takve osobe. Na današnjici džemat se proširio širom svijeta. Ako ovo nije dokaz istinitosti obećanog Mesija alejhi selama,
Obećani Mesija alejhi selam kaže osobe koje lažu, a govore to da je kao da oni dobivaju objavu od Allaha i to, takve osobe trebaju da budu ubijene. Ali, kao to je obećano od Allaha, ali šta se dešava u mom slučaju? Ja se ponovo kunem Bogom da ja govorim istinu i da je mene On poslao. Iako me non stop nazivaju lažovom i uljezom, uzvišeni Allah uvijek meni šalje protiv njihovih optužbi i pomoći. A što još drugo jeste da On stavi ljubav prema meni u stotinama hiljada drugih srca. Halifatul Mesih kaže u to vrijeme obećani Mesija samo to govori u vezi Indije, ali sada ljudi širom svijeta iz Afrike, Europe, Amerike, nekih otoka, arapskih zemalja jednostavno imaju toliku ljubav prema njemu. Onda kako se ovakav uspjeh i ovakav jednostavno podržavanje ovakve osobe može da nastavi? Obećani Mesija kaže da je vrlo podmorajuće za muslimane da prihvate ovo svjetlo koje im uzvišeni Allah šalje. Jer ako to ne urade, onda će oni da idu stramputicom. Obećani Mesija kaže, ja tvrdim i čvrsto vjerujem da sve druge religije osim Islama će da budu, da nestanu. I nijedna osoba ne može da zaustavi Allahovu volju. Jer On je taj koji radi šta On želi. O muslimani, poslušajte, Allah je ovo komunicirao vama preko mene, a ja sam poruku prenio vama. Sada je na vama da prihvatite ili ne. Istina je da Isa alejhiselam je preminuo, a ja se kunem Bogom da sam ja taj koji je obećan da će da dođe. A činjenica da Islam će da živi ako se prihvati smrt Isa alejhiselama. Obećani Mesija alejhiselam dalje kaže: svakog dana uzvišeni Allah postidi moje protivnike s time što ispuni razne znakove. Onda kaže, kao što je Gospodar komunicirao sa Ibrahimom alejhiselamom, s Musaom, navodi Ismailom, navodi sve poslanike, Isa alejhiselam, poslije sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, također je i mene počastio sa svojim razgovorom i objavom. Ali ova čast je meni data jedino iz tog razloga zato što sam kompletno bio predan časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ja nisam bio dio umeta poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njegov predani sljedbenik, da su moja dobra djela bila kao sve planine ovog svijeta, ja nikada ne bi dobio čast konverzacije sa svojim Gospodarom. Jer sva poslanstva su došla doživjela kraj osim poslanstvo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Nijedan poslanik sa novim šerijatom ne može da dođe poslije njega. Poslanik bez novog šerijata može da dođe poslije njega, ali on mora da bude sljedbenik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam i sljedbenik i poslanik. I moja konverzacija, moje poslanstvo je ništa drugo osim poslanstvo poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Osim toga, moje poslanstvo je ništa. To je isto, i pošto je samo manifestacija poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz mene, znači to nema nikakvog pogrešnog ili umanjivanja statusa poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
i konverzacija s uzvišenim gospodarom koju dobivam, ako ja sumnjam u to, onda moj život će da bude uništen. Riječi koje se meni objavljuju su zaista istinite. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, misija koju me je poslao uzvišeni Allah jeste da sklonim tu, jednostavno da uspostavim vezu između gospodara i njegovih stvorenja koja je nestala i da uspostavim ljubav i iskrenost između gospodara i njegovog stvorenja i da zaustavim religijske ratove govoreći istinu i da uspostavim religijsku harmoniju i da uspostavim tu skrivenu istinu religija. I također sam poslan da praktično to pokažem, ne samo riječima, i kako Božja jednostavno moć uđe u čovjeka i manifestuje se preko dova i namaza. I prvo što jeste je da sam poslan da uspostavim Božje jedinstvo koje je nestalo, ali ovo se neće desiti kroz nikakvu moju moć, ovo će da se desi kroz moć uzvišenog gospodara. Uzvišeni Allah je moju duhovnost uzeo u svoje ruke, ali on je također pripremio druga srca koja će biti spremna da mene prihvate. Obećani Mesija dalje govori, ljudi koji su bili toliko predani tim idolima godinama i godinama, sada jednostavno ih odbacuju. Iako oni i dalje ostaju uz svoje te neke tradicije, ali jednostavno su shvatili da odbacili su to idolopoklonstvo i tako su blizu da prihvate to Božje jedinstvo. I ja se iskreno nadam da uzvišeni Allah će ih uputiti tu gdje će da spoznaju istinski teuhid, njegovo jedinstvo, i da će im podariti čistu ljubav i bogobojaznost. I ovo nije samo moje pozitivno mišljenje, jer ovo je što je uzvišeni Allah obećao kroz svoje riječi i svoju mudrost. I uzvišeni Allah će da učini da svi ljudi postanu jedno i da budu u harmoniji, da uzvišeni Allah pomogne svim ljudima, da posebno muslimanima da shvate koji svrhu dolaska obećanog Mesija alejhi selama i da oni što prije uđu u bejat Mesije i Mahdija koji je poslan u ovom svijetu za preporod islama. I da uzvišeni Allah nas omogući da mi ispunimo svoj bejat. I još jednom želim da vas posjetim da se molite za Ahmedi muslimane u Pakistanu i u Alžiru. Stanje njihovo se pogoršava i ne možemo reći da je stanje dobro. Svaki dan novi neki incident u Pakistanu se desi. Također i u Alžiru neki iz vlade se ne ponašaju dobro, jer oni žele da ponovo otvore sudski proces protiv Ahmedi muslimana. Da uzvišeni Allah drži pod svojom zaštitom sve Ahmedi muslimane, ove koji su u Pakistanu ili Alžiru, ili sve Ahmedi cijelom svijetu koji prolaze kroz neke poteškoće. Kako god Ahmedi muslimani trebaju poslije ovoga da još više se predaju svojim dovama i molitvi uzvišenom Allahu i da jednostavno poprave svoje molitve i svoje stanje i da uspostave toliku vezu sa uzvišenim Allahom i da Allah ovo omogući svim Ahmedi muslimanima da postignu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر